dolazi žena ashabika i poklanja Allahom poslaniku okrtač kojeg je ona svojim rukama sašila. Allahom poslanik nije prije toga imao okrtač, pa ga ogrnuo potreban tog okrtača. Pa kada je izišao sa tim okrtačem pred ashabe, jedan ashab ga ugledao, kaže Allahom poslaniče, zaista je lijep taj tvoj okrtač. Još kada bi mi ga dao? Kaže Allahom poslanik, daću ti ga, otišao je u kuću, smotao i poslao. Pa kažu ashabi, tom ashabu, pogriješio si, kaže bolan. Što si tražio? Jer Allahu poslanik nema drugog. On ga je uzeo od te žene potreban. Ali kaže, pazite ove riječi. Ti si tražio i pitao zato što znaš da poslanik nikada nikog odbio nije. Ovo je pojenta. Nikada nikog odbio nije šta god su mu zaiskali. Kaže ovaj čovjek, ljudi, nisam tražio da ga nosim. Tražio sam da sutra mene zakopaju u tom ogrtaču. To je ogrtač koji je dotaknuo tijelo Allahovog poslanika. Hoću da mi to budu čefini i kaže prinosio iz predaje i bili su mu to čefini. Ali pazite ove rečenice, kaže ti si tražio zato što znaš da on nikoga ne odbija.